Sveto evanđelje po Jovanu, 19. glava. Šibanje Isusa. Trnov venac. Pilatova osuda Isusa. Raspeće. Podela haljina Isusovih. Staranje Hristovo o majici. Poslednje reči i smrt. Josif i Nikodim. Pogreb. Osuda Isusa na smrt. Tada, dakle, Pilat uze Isusa i išiba ga, a vojnici opletoše venac od trnja i metnuše mu na glavu i obukoše mu purpurnu haljinu i govorahu: Zdravo, care judejski! I udarahu ga po obrazima. Pilat pak opet izađe napolje i reče: Evo vam ga izvodim napolje, da znate da na njemu ne nalazim ni jedne krivice. A Isus izađe napolje, noseći trnovi venac i purpurnu haljinu. I reče Pilat: Evo čoveka. Kada ga, dakle, videše prvosveštenici i sluge, povikaše govoreći: Raspni ga, raspni. Pilat reče: Uzmite ga vi i raspnite, jer ja ne nalazim na njemu krivicu. Odgovoriše judejci: Mi imamo zakon i po zakonu našem mora da umre, jer načini sebe sinom Božjim. Kada, dakle, Pilat ču ovu reč, poboja se većma i opet uđe u sudnicu i reče Isusu: Odakle si ti? A Isus mu ne dade odgovora. Pilat tad reče: Zar meni ne odgovaraš? Ne znaš li da imam vlast da te razapnem i vlast imam da te pustim? Isus odgovori: Ne bi imao vlasti nikakve nadamnom kada ti ne bi bilo dano odozgo. Zato onaj koji me predade tebi ima veći greh. Od tada gledaše Pilat da ga pusti, ali judejci vikahu govoreći: Ako ovoga pustiš, nisi prijatelj Cesaru. Svaki koji sebe carem gradi, protivi se Cesaru. Pilat, dakle, čuvši ovu reč, izvede Isusa napolje i sede na sudijsku stolicu, na mestu zvanom Litostroton, a jevrejski Gavata. A beše petak uoči Pashe, oko 6. časa. I on reče judejcima: Evo car vaš. A oni povikaše: Uzmi, uzmi, raspni ga. Pilat reče: Zar cara vašega da razapnem? Odgovoriše prvosveštenici: Nemamo cara osim Cesara. Tada, dakle, predade ga njima da se razapne, a oni uzeše Isusa i odvedoše. Raspeće. I noseći krst svoj izađe na mesto zvano Lobanja, a jevrejski Golgota. Onde ga razapeše i sa njim drugu dvojicu, sa jedne i sa druge strane, a Isusa u sredini. Pilat pak napisa i natpis, pa postavi na krst. A beše napisano: Isus Nazarećanin, car judejski. I ovaj natpis čitaše mnogi judejci, jer blizu grada beše mesto gde razapeše Isusa. I beše napisano jevrejski, jelinski i rimski. A prvosveštenici judejski govorahu Pilatu: Ne piši car judejski, nego da on reče: Ja sam car judejski. Pilat odgovori: Što pisah, pisah. Vojnici pak, kada razapeše Isusa, uzeše haljine njegove
i načiniše četiri dela, svakome vojniku po deo i dolamu. A dolama ne beše šivena, nego izatkana izjedna. Onda rekoše među sobom, da je ne cepamo, nego da bacimo kocku za nju, kome će dopasti, da se ispuni pismo koje govori, razdeliše haljine moje među sobom i za dolamu moju baciše kocku. Vojnici, dakle, tako učiniše. Isusova briga o svojoj majci. A stajahu kod Isusova krsta mati njegova i sestre matere njegove, Marija Kleopova i Marija Magdalina. A Isus, videvši mater i učenika koga ljubljaše, gde stoji pored nje, reče materi svojoj, ženo, eto ti sina. Potom reče učeniku, evo ti majke. I od onoga časa uze je učenik sebi. Isusova smrt. Posle toga, znajući Isus da se već sve svršilo, da se sasvim ispuni pismo, reče, žedan sam. Stajaše pak sud pun octa, a oni napuniše sunđer octa i nataknuvši na trsku, prinesoše ustima njegovim. A kad Isus okusi sirće, reče, svrši se. I preklonivši glavu, predade duh. A budući da beše petak, pa da ne bi tela ostala na krstu u subotu, jer beše veliki dan ona subota, Judejci zamoliše Pilata da im se prebiju goleni, pa da ih skinu. Onda dođoše vojnici i prvome prebiše goleni i drugome raspetome sa njim. A došavši do Isusa, kad videše da je već umro, ne prebiše mu goleni, nego jedan od vojnika probode mu rebra kopljem i odmah izađe krv i voda. I onaj koji je video posvedočio je i istinito je svedočanstvo njegovo. I on zna da istinu govori, da i vi verujete, jer se ovo dogodi da se ispuni pismo. Kost njegova neće se prelomiti. I opet drugo pismo govori, pogledaće na onoga koga probodoše. Polaganje u grob. A potom Josif iz Arimateje, koji beše učenik Isusov, ali krišom zbog straha od Judejaca, zamoli Pilata da uzme telo Isusovo i dopusti Pilat. Onda dođe i uze telo Isusovo. A dođe i Nikodim, koji je prvi put dolazio noću Isusu i donese pomešane smirne i aloja oko 100 litara. Tada uzeše telo Isusovo i obaviše ga platnom smirisima kao što je običaj u Judejaca da sahranjuju. A na onome mestu gde beše raspet bio je vrt i u vrtu grob nov, u koji još niko ne beše položen. Onde, dakle, zbog petka judejskoga, pošto beše blizu grob, položiše Isusa.